Ono o čemu danas, na što danas želimo staviti naglasak je uistinu rodna ravnopravnost. Znate da su i Možemo i Europski zeleni predani jednakosti rodne ravnopravnosti i mi smatramo da bez rodne ravnopravnosti nema i neće biti niti sigurnog društva, neće biti niti sretnog društva, neće biti niti pravednog društva. Zato je to u središtu, odnosno rodna ravnopravnost je u središtu naše europske kampanje i znate da smo mi stranka koja ne ide naokolo i radi negativne kampanje oko svojih protivnika, nego zaista posvećujemo cijelo vrijeme komunicirajući naš izborni program. I zato bih ja htjela istaknuti nekoliko stvari za koje ćemo se boriti u Europskom parlamentu da bismo zaštitili prava žena. Izdvojit ću četiri stvari. Prva je da ćemo se u Europskom parlamentu beskompromisno boriti protiv nasilja nad ženama. To znači i to da ćemo ustrajati da sve zemlje ratificiraju i u potpunosti provedu Istanbulsku konvenciju, jer je to dokument koji uistinu garantira sveobuhvatan pristup borbe protiv nasilja nad ženama. Druga stvar za koju ćemo se boriti u Europskom parlamentu, borit ćemo se za siguran, dostupan i besplatan pobačaj za sve žene u Europskoj uniji. I ovom prilikom pozivamo još jednom građane i građanke da podrže inicijativu My Voice, My Choice, zato građansku inicijativu koja prikuplja upravo potpise za besplatan, siguran i dostupan pobačaj i koji možete potpisati do kraja ovog tjedna. Treća stvar za koju ćemo se boriti u Europskom parlamentu je da ćemo se boriti za jednakost žena u svim aspektima života, a to uključuje i jednakost na radnom mjestu. Podsjećam da su upravo Europski zeleni se borili za direktivu o transparentnosti plaća koja eliminira rodni jaz u plaćama između muškaraca i žena i to je nešto što ćemo u idućem mandatu isto tako podcrtati, odnosno tražit ćemo da se napravi i akcijski plan koji će osigurati da zaista se ukinu razlike između muškaraca i žena za plaće za ista radna mjesta gdje znamo da žene i dan danas dobivaju manje za zapravo isti rad. I četvrto, ono što je jako bitno u kontekstu ovih izbora je da ćemo se boriti protiv napada desnice na žene. Naša stranka Možemo, naša lista ima kandidatkinje i kandidate koji se godinama bore za prava žena i upravo mi smo garancija, odnosno brana, da se ne dogodi nazadovanje po pitanju prava žena u Europskom parlamentu i to će nam biti sigurno prioritet idućeg mandata.